Dobar dan, ja sam Irina Damljanović i danas pričamo o razmnožavanju biljaka. I to ne samo jedne grupe, nego svih glavnih grupa biljaka. Pa kao što vidite imamo nevaskularne, odnosno biljke bez provodnih snopića, pa onda vaskularne biljke, ali bez semena, i biljke sa semenom. I za svaku od ovih grupa možete primetiti da ima označeno sporofit, gametofit, sporofit, gametofit. E sad, za sve one za koji su pojmovi nevaskularne, vaskularne, semenice, sporofit, gametofit, smena generacija nepoznati, predlažem da zaustave ovaj video pa da prvo pogledaju neke druge koje su dati na ekranu da bi mogli lakše da prate ostalo. Za sve ostale, ovo sporofit i gametofit jasno nam ukazuje da je u pitanju neka smena generacija. Biće detaljnije reći o tome. Nego krenimo od mahovina. Mahovine poznajemo, znači imamo ove zelene delove sa listićima i sa njih znamo da vire ovako drškice sa čavoricama i to je zapravo sporofit. Taj sporofit sam po sebi je diploidan, a meotičkom dobom, odnosno redukcionom dobom u njima, nastaju spore. Spore su haploidne, odnosimo jedan set hromozom, označavamo ga sa N, i iz svake od njih će se razviti jedan ili drugi tip gametofita. Znači neka nova mahovina, ali će jedna biti ženske, druge muške, odnosno muški ili ženski gametofit. Na vrhu ženskih gametofita imamo arhegonije, odnosno ženske polne organe, a na vrhu muškog gametofita imamo anteridije, odnosno muške polne organe. Ono što je nesavršeno kod razmnožavanja mahovina jeste to što im je neophodna voda. Pa sad ima logike zašto rastu tamo gde je vlažno. Dakle, kada kapljica vode pokrije anteridije, spermatozoidi mogu da pređu u nju jer imaju bičeve po kojima plivaju u toj vodi, pa kad ta kapljica vode puna mahovinih spermatozoida dođe do arhegonije, znači do ženskih organa, dolazi do oplođenja i sad ulazimo u diploidnu fazu. Oplođena jajna ćelija, odnosno zigot, se razvije u embrion i on niče i tako dobijamo sporofit, odnosno onu drškicu sa čaurom, koja se razvija na vrhu ovog gametofita. Dakle, ovo što imamo gametofit i sporofit, to je praktično smena generacije. E sad, šematski sam ja to ovako nekako osmislila. Imamo diploidni sporofit koji redukcionom deobom, odnosno meozom, daje spore koje su haploidne. Iz svake spore klija gametofit koji ostaje haploidan, gametofit raste i na gametofitu se razvijaju gameti. Muški i ženske polne ćelije, čim spajanjem dobijamo, opet ulazimo u diploidnu fazu, odnosno dobijamo diploidni sporofit koji raste i tako imamo smenu generacija, generacija sporofita, generacija gametofita. E sad, ako bi to baš prikazali na ovom životnom ciklusu mahovina koji smo malo previdjeli, tamo vidimo da imamo sporofit koji je onako majušan, diploidan jeste ali majušan, redukcijona deoba, spore, gametofit iz njih i taj gametofit raste. I imamo dva tipa gametofita, pa jedan daje muške, drugi daje ženske gamete, čijim spajanjem, odnosno obrnuto ženske i muške, čijim spajanjem mi imamo, odnosno oplođenjem, imamo diploidni sporofit. Ali ovde je sporofit se praktično razvija, ne praktično go razvija se, na vrhu gametofita. Sada da vidimo šta se dešava sa prečicama. Njih znamo da na osnovu fosilnih ostataka, za njih znamo da smo ih u gornjem paleozoiku imali ogromne od 40 metara, današnje su onako prilično male, ne mnogo veće od mahovina i evo kako izgledaju današnje, a da vidimo kako se razmnožavaju. Ono što mi znamo, znači što vidimo, od njih je uglavnom sporofit, na čijem vrhu imamo strobilus, evo ih ovde, strobilusi na fotografiji. Ovde u ovim džepovima, odnosno ovim udubljenjima, tu su stvari listići, a na njima se kriju sporangije. U sporangijama se dešava mejoza, formiraju se, znači iz diploidne faze idemo u haploidnu spore, iz svake spore klija nešto što su naučnici nazvali protalium, koji ima i muške i ženske polne organe, odnosno ima i anteridije i arhegonije, i taj gametofit tamo gde je oplođeno kreće klijenje, tako da se praktično na gametofitu opet formira sporofit i evo ga ono što mi znamo, a taj gametofit ostaje negde mali i zakržljao ovde dole, praktično nama ne vidi. Da vidimo sa rastavićima. Ovde imamo jedan vegetativni izdanak, a ovde imamo jedan izdanak koji služi za razmnožavanje. Evo ih ovde, znači vegetativni i fertilni izdanak. Znači, jedno i drugo je sporofit, diploidna generacija. Strobilus, evo ga ovde, u kome su
smeštene sporangije, u sporangijama se dešava mioza, znači redukciona doba, dobijamo gamete, dobijamo spore, spore su haploidne, klijaju i dobijamo gametofit generaciju, koja je opet prilično mala i neupadljiva i nosi i, znači, i muške i ženske organe. Kada dođe do oplođenja, sa opet ovog gametofita, evo ga ovde, znači ovo je isto što i ovo, to je taj maleni gametofit, sa njega klija novi sporofit. Tako da ako hoćemo šematski da prikažemo, mi ovde imamo jedan onako primetan sporofit koji daje spore redukcionom deobom, odatle klija gametofit koji nije mnogo veliki i dvopolan je, oplođenjem polnih ćelija, oplođenjem, odnosno spajanjem polnih ćelija, dobijem, opet ulazimo u diploidnu fazu i imamo sporofit. Znači imamo mnogo upadljiviji sporofit od gametofita i tako je kod prečica i rastavića. Sljedeća grupa koju upoznajemo jesu paprati, ako ništa znamo ih iz ih kao ukrasne biljke. Verujem da većina videla na poleđini one žute tačkice, kuglice, kako god ih nazvali, evo ih ovdje malo uvećane. To su sorusi, a svaki od ovih krije sporangije. Evo ih. Znači, ono što mi znamo od paprati je sporofit, diploidan. Evo ih sorusi, to su one kuglice samo u preseku. I svaka ta mala ona loptica u toj kuglici jeste sporangija. U sporangiji mejozom dobijamo spore, spore klijaju i daju gametofit. I ovdje imamo gametofit koji nosi i anteridi arhegoni, odnosno i muške i ženske polne ćelije se tu stvaraju. Opet nam je potrebna voda za oplođenje. Kada imamo zigot, iz zigota se razvija novi sporofit. Dakle, i to opet na gametofitu. Znači, evo ga gametofit, ovo je ovo, a na njemu klija sporofit koji je diploidan. Dakle, ako ovo prikažemo šematski, opet ćemo vidjeti da imamo sad još dominantniji sporofit nego što smo imali ranije, ali šema prilično podsjeća. Golo semenice, sad je to nama nešto što je bliski, ali u stvari vidjet ćemo da je dosta složenije, mada i ovdje imamo smenu generacije. Dakle, da li je to tisa, ginko, jele, borovi, sekvoje, čempresi, cikasi, dakle golo semenice. Idemo prvo jednostavnu varijantu koja nam je negdje i poznata. Na drvetu, bora u ovom slučaju, imamo ženske šišarke, muške šišarke. Ženske šišarke u pazuhovih ljuspi imaju semeni zametak, a muške šišarke proizvode polenova zrna. Kada polenova zrna dospiju do tog semenog zametka, klijaju i dolazimo do oplođenja. Rezultat oplođenja jeste klica, odnosno embrion buduće biljke, formira se seme koje ima ovu ljuspu za rasejavanje, iz tog semena klija nova biljka. Ali zapravo mi ovdje imamo smenu generacija. Ono drvo koje mi znamo jeste sporofit, diploidan. Praktično, su polenova zrna su praktično spore. One se zovu mikrospore. Sad ovaj prefiks mikro spora ili mikrosporangija se odnosi na muški pol, a mega na ženski. Zašto? Pa zato što su uvek ženske polne ćelije krupnije, muške polne ćelije su sitnije i uopšte to je neka veza sa muškim i ženskim polom. Dakle, ovi listići na kojima se formiraju to jest u kojima se formiraju polenova zrna su praktično sporangije, a sama polenova zrna su spore i to mikrospore, jer tu se dešava redukciona deoba, a na ženskim šišarkama imamo, znači, semeni zametak, pa tu dolazi do redukcione deobe i dobijemo rezultat u četiri ćelije. Tri od tih degenerišu i ostaje jedna i ta jedna formira embrionovu kesicu i to je praktično megaspor. I to je praktično onda, iz nje nastaje ženski gametofit jer se tu stvaraju dve jajne ćelije. E sada, kada polenovo zrno dospe i u njemu samom postoje neke deobe, znači nije sama ćelija i nema spermatozoid, nego ima spermija zato što nema repić, dakle, zato je drugačije ime, i ne treba im voda, nego ona klija. Tim klijanjem ona dovodi spermiju do, znači polenovo zrno, klijanjem dovodi jedro spermije do jajne ćelije i tako imamo oplođenje. Iz tog oplođenja imamo embrion koji je diploidan i od ovog neoplođenog ostatka imamo haploidnu rezervnu hranu, odnosno endosperm, stručni naziv za rezervnu hranu, i
stvar je dakle ista, imamo klijanje semena. Kod skriveno semenica, odnosno cvetvica, cvetnica, evo ovdje nekih poznatih nam, imamo donekle sličnu situaciju. Hajmo prvo ono što je jako poznato. Imamo cvet ženski, muški delovi, odnosno tučak i prašnici. Prašnici proizvode polen, u plodniku tučka nalaze se semeni zameci. Kada polen dospe na žig tučka, on klija i u semenom zametku se dešava oplođenje i kao rezultat toga imamo seme koje klija u novu biljku. I ovdje imamo smenu generacija. Dakle, praktično polenove kesice su mikrosporangije jer u njima nastaju mikrospore, to je polenova zrna. Svako polenovo zrno ima više ćelije, odnosno više jedra. Jedno jedro će dati ćelije za oplođenje, odnosno jedra za oplođenje, a drugo će klijati u polenovu cev. Dakle, kada klija u polenovu cev, mi praktično imamo muški gametofit. Ta polenova zrna kako kreće u klijenje. Tu se dešava da se ovo germinativno, odnosno to jedro za oplođenje, podeli pa imamo dve spermatične ćelije. Dakle, opet spermatične ćelije, ne spermatozoidi, jer su bez bića. A sa druge strane, megasporangija, evo je ovdje, to je u stvari semeni zametak, a u njemu se desila mejoza, opet tri ćelije degenerišu, ostaje jedna glavna koja formira embrionovu kesicu. To je praktično sve ovo ovdje. Šta sad imamo? Ona se još dalje deli, pa ima nekih osam ćelija, odnosno osam jedra. One koje su nama važne jeste jedro jajne ćelije, koje je ovdje blizu otvora, koji se zove mikropila, pa oko nje imamo još dve neke sinergide, kao neke pomoćne ćelije. Na suprotnom kraju imamo tri ćelije antipode, sve su one haploidne, a ovdje imamo u centru dva jedra, od kojih je svako haploidno, ali oni se nekako drže zajedno, pa tu imamo praktično jedan diploid. E sada, da spojimo priče. Ova polenova cev koja dovodi dve spermatične ćelije dolazi do te mikropile i isporučuje te dve spermatične ćelije. Jedna oplodi jajnu ćeliju, a druga se spaja sa ova dva centralna jedra, odnosno s ovim diploidom, i dobijemo triploid. Praktično mi imamo dvojno oplođenje. Jednim dobijemo zigot od spermatične ćelije i jajne ćelije, a drugo je endosperm, odnosno rezervna hrana u semenu koja je triploidna. To je već sad jedna potpuno specifična prilika, situacija sa tim triploidnim semenom, triploidnim endospermom, i tako mi imamo ovo naše seme iz koga klija nova biljka. Znači, ako to prikažemo šematski, mi imamo jedan potpuno dominirajući sporofit koji je diploidan, u kome se dešava redukcijona deoba koja daje spore, koja daje jedva primetan gametofit koji daje polne ćelije koje se spajaju, dovode do oplođenja i mi ponovo imamo sporofit, i ovo je dakle šema sa potpunom dominacijom sporofit generacije kod golosemenica i skriveno semenica. Dakle, ono što mi negde treba da usvojimo kada je u pitanju razmnožavanje različitih grupa biljaka jeste prvo pojam smene generacije, pojam sporofita, gametofita, ko šta daje i šta je tu haploidno, šta je diploidno, odnosno diploidno i haploidno. Onda treba da negde usvojimo taj evolutivni razvoj od dominantnog gametofita do potpune dominacije sporofita, i treba da možemo da na osnovu slika ciklusa, životnih ciklusa koje smo vidjeli, možemo da opišemo šta se tu dešava. I ja se nadam da je bilo korisno.